Spomenicima i spomen kompleksima i obeležjima koji se nalaze na području Šidske opštine, lokalna zajednica u Šidu pridaje veliki značaj. Jedan od najznačajnijih spomen obeležja iz novije istorije Srbije je svakako spomen obeležje Sremski front kod Šida. Taj kompleks je počeo sa radom 1988. godine. Nakon smrti Josipa Broza Tita, tadašnje političko i vojno rukovodstvo Jugoslavije, se sastalo s jednim jasnim ciljem, da se izgradi jedan kompleks koji bi bio posvećen svim poginulim borcima koji su dali svoje živote u borbi protiv fašizma. 1985. godine je stvoren jedan odbor, vojni politički, i te godine je počela gradnja ovog kompleksa. Nakon tri godine kompleks je izgrađen i svečano je pušten u rad 8. maja 1988. godine. Sami novinski izvještaj svjedoče da je preko 200.000 ljudi bilo zainteresovano da dođe ovdje i da udaju počast i čast ovom kompleksu. Održavanje i funkcionalnost spomeničkih kompleksa u jednoj lokalnoj samoupravi iziskuje i značajna materijalna sredstva, ali i dodatno angažovanje organizacija i ustanova koje su nadležne za njihovu funkcionalnost. Ovo je zaista veliki kompleks. U trenutku kada se on gradio, niko nije vodio računa koliko treba novca za njegovo održavanje. U tom trenutku kada je on izgrađen, Jugoslavija je bila ekonomski jaka. Međutim, nakon otvaranja, vrlo brzo došli do građanskog rata, zemlja je bila suočena sa nekim drugim problemima, tako je da je neki način kompleks jedno vrijeme bio zapušten. Lokalna samouprava danas je nadležna za komunalne poslove, za čišćenje, održavanje i tako dalje, košenje, a Zavod za zaštitu kulturnih spomenika u Sremskoj Mitrovici je nadležan za obnovu kompleksa, za restauraciju i tako dalje. U posljednje vrijeme spomen kompleks Sremski front kod Šida, koji je posvećen jednoj od najvećih bitaka u toku Drugog svjetskog rata na prostorima bivše Jugoslavije, obilaze brojni turisti i posjetioci kako iz zemalja bivše Jugoslavije, tako i iz drugih zemalja Europe i svijeta. U toku 2017. godine, na osnovu analize strukture posjetilaca, mi smo shvatili da postepeno povećava se interesovanje za sam taj kompleks. Ono što je jako nama bitno, da sve veći broj mladih ljudi sa decom dolazi ovde da posjeti ovaj kompleks, veći broj školske dece, znači škole organizovano postepeno dovode decu na ovaj kompleks. U toku 2017. godine, po prvi put u istoriji ovog kompleksa, čak su došli turisti iz Kine, iz grada Pekinga, pa čak i turisti iz Australije. A postepeno povećava se broj turista, posjetilaca koji dolazi iz zemalja regiona. Tu pre svega mislim na Sloveniju, Makedoniju i Bosnu i Hercegovinu. Inače, ove godine spomenički kompleks Sremski front kod Šida, koji se nalazi neposredno uz autoput Beograd-Zagreb, obeležava 30-godišnjicu postojanja i rada i ovogodišnja proslava proboja Sremskog fronta bit će u znaku tog jubileja.